بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته molim Allah dželešanu da ukabuli i naše i vaše ibadete i žrtvu mjesecu Ramazanu i noćni namaz i post i sadaku. Da Allah subhanahu wa ta'ala olakša svima nama da dočekamo još mnogo Ramazana, da se Allah smiluje svima onima koji nisu, ona je više sa nama tu koji neće dočekati. Allah dželešanu olakša nama večeras da izađemo sa hajrom i koristi sa ovog našeg druženja. Čuje se, puca. Nije još. Ne čuje se, kaže. Čuje li se sad? Puca. Naime, mi smo prošli put i u prethodnim predavanjima smo govorili o skrušenosti ili skromnosti onoga koji traga za znanjem i da čovjek, ako želi da uspije u životu, da mnogo puta, u bilo kojem aspektu ili sferi života, želi da dođe do određenih svojih ciljeva, da mora mnogo puta žrtvovati neka svoja htjenja, mora žrtvovati Ona sad je pročepilo, pa makar. Mora da žrtvuje mnogo što šta da bi uživao, plodove svega toga kasnije. Naprimjer, kad je Meula Salim, oslobođeni rob od Ibn Abasa, dolazio u Halke i raspravljao se sa Ibn Abasom. Ibn Abas bio tarđuman Kur'ana, živi, hudajući tefsir, jer Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio Allah dželešanu da mu podari razumijevanje Kur'ana i Allah dželešanu se uslušao na dovu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ibn Abbas je bio takav. I sad kad se obrađuju tefsiri, kaže se i rekao Ibn Abbas je rekao njegovo mišljenje o tom ajetu, Ibn Abbas tako da, uvijek se Ibn Abbas citira. Ibn Kathir rahmetullahi alejhi mu u svim ajetima, kod tefsira svakog ajeta spominje Ibn Abbasa i Mudžahida i tako dalje, mu fesire. I došao bi Salim i raspravlja se sa Ibn Abbasom i kad dođe u njegovu halku, Ibn Abbas šuti. I sad zamislite, vi došli ste ovdje večeras u halku i nekom se, ja ga ne begenišim jer je dosada naporan i uđete vi sad ovdje koliko vas vodima večeras 70-80 i ja šuti. I šutite vi, ne smije niko da progovori, a ima tu među vama neko ko meni ne paši. I da bi ga izliječio, ja ne želim da se ono koristi od moje znanje. I šta se dešava? Kad Salim ustane, Ibn Abbas počne da priča. I onda skontaju da je problem u kome? U Salimu. Jer se raspravljaju sa svojim šehom, sa svojim muallimom. Da se strpio i trpio i duro i slušao Ibn Abbasa i da nije ulazio u raspravu što Ibn Abbas nije volio, okoristio bi se on od njegova znanja koje on nosio, je nosio more znanja o Kur'anu. Naprimjer, to je banalan primjer. Druga stvar, ako mi neko večeras od vas može da pomogne, koji je jedan od najkritičnijih dijelova priče o Karunu bio zbog čega ga je Allah s.w.t. uništio? Allah ga je uništio zbog čega? Zbog njegove oholosti. Ali gdje se pokušajte prisjetiti, reću vam ja ako ne budete znali kasnije, ali gdje se pokušajte prisjetiti da vidim da ste aktivni večeras? Plod njegovog znanja. Viš Dina, maša Allah, te barake rahman, Dini, poklonite knjigu na svoj račun od mene. Kaže, innema utitu ana ilmin indi. Meni je to, kaže, dato sve, stekao sam bogatstvo zbog kaj mog znanja. A trebao je da fadl, vrijednost onoga što je posebno pripiše samo Allahu te barake ve ta'ala. Musa, alaih salatu wasalam, je bio masum, zaštićen od grijeha i tako dalje, ali napravio onu onomad grešku kad je rekao šta, ja sam najveći alim na dunjalku. Pa ga je Allah dželešanu vaspitao, naredio mu da putuje, da traži hidra i on putovo i kaže, bit će ti znali da će ti skliznuti tvoj ručak, će ti skliznuti uvod, riba. I dječak vidi, sluga njegov vidi, riba sklizla iz
što mi rekli, iz rusaka, iz kese, torbe, i ošla u vodu. I probudi se Musa alejhis selam i dijete šuti. I oni nastavi. I prevale dan i noć još. Kaže, daj nam, ugladili smo. E, kaj nema, što? Kaj tam gdje smo odmorali, kaže ona. A, kaže, to je ono što smo tražili. Nije sam ljutio Musa. Ali je već stekao šta, skontu da nije sve da on zna. Allah dadne, stoji kod Ibn Kathira, da je Allah Dželšanu dao da na tom mjestu se ovako, kaže, napravi krug vode da riba ne ode. Da kad se vrati da vidi da istira to. Jer riba ošla plivat, nego bila je opet tu, ali opet nismo mogli loviti. Helev nise. Pa ga Allah Dželšanu vas pitao samo zbog jedne rečenice. Zbog čega? Ja sam najučeniji na dunjalku. E sad, kakav treba da bude učenik? Ako govorimo neuzubila o oholosti, o nadmenosti, oholost, kad se govori o Allahovim svojstvima, to se prevodi, kako? Kako se pripisuje Allahu? Kao gordost. Gordost. Njegova snaga. Allah te barem zaka lahire. A šta će ovi ostali miskini? I vidi da se znaje ljudi, ne mogu da daću. Ko? Tanaj nalje svakim dobrom. Kada govorimo dakle o oholosti, kaže definicija oholosti. I definiraju Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, opet ništa. Sačekajte, sad će. On će meni čuti. Jedino da otvorim speakphone pa da nazovem. Kaže, oholost je odbijanje istine i ponižavanje ljudi. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odbijanje istine i ponižavanje ljudi. Šta to znači odbijanje istine? Istina, kakva god da je, makar bila gorka, ti si dužan da je prihvatiš. A posebno kao talibul ilm, kao onaj koji traga za njim, kao učenik, kao onaj koji uči, nemaš pravo ili ne bi trebao da se bespotrebno raspravljaš, ulaziš u pitanja, pod pitanja, samo ne bi li došlo do isticaja ono što ti... E sad je proradilo. Ono što je o tvoje havi. Ja sam bio nekad davno iskušan sa jednim takim insanom u halki i ne možeš ništa progovoriti, a da on nema komentara i 100 podpitanja. I što i kako i ovako i onako i analiziraš i pokušaš sa njim da riješ, da dođeš da jok. Nego jednostavno, kako je on sebi zamislio. I vjera je, i halal, i haram, i ahlak, i fik, i sve treba da bude po njegovim mjerilima. Sve. A nikad čovjek neće se previše raspravljati, možda ćemo spomenuti neke od tih stvari, ja inače volim praviti ovi kratke uvode od sahat vremena, nikad čovjek neće ući u raspravu o Allahovoj vjeri, naredbi ili zabrani, ili sunet Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem istoga toga, a da ga Allah džalaluhu neće na kraju iskušati da popusti u svemu. Odnosno, da zanemari te sve stvari. Zbog čega? Zato što onda je prepoznao onomad, dakle prvi put kad se susreo sa islamskom teorijom, islamskim učenjima, da je prvi put to prihvatio i shvatio kao tako. Na primjer, Jevrejima je Allah Dželšanu naredio šta? Kada je bio ubijen jedan među njima, Allah im rekao, razotkriću vam ko je, reci Musa šta neka, zakolju kravu. Bilo koja, buša, simentalka, holandžanka, ova, ona, montafonka i sve što znam ja puno krava. Amri, ja više ne mogu. Sad treba i to kupiti, ali... Imate problem sa klimom. Ne, klima je mašala te bar. Dala podani brečita. Dakle, bilo je jednostavno bilo koju su oni imali pristupačnu jeftina skupa, nevjetno šta mogu da nađu da kupe i da je zakolju kravu. I kaže, kad su oni nakon svega onoga što su oni zatražili, da Allah Dželšanu zatražili od Musa alejhis selam, da od svojstava da spomene i od boje i od veličine i ovakva i onakva i nije se trošila, nije orala, nije napajala zemlju, nije se tela, svega toga, onda im je Allah rekao, to je ta, kad se napatili, kad su platili njenu vrijednost u zlatu, odnosno njenu težinu u zlatu, sve kad se to završilo, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, jednostavno, uzmite samo komad, dakle njenog mesa, udarite tog mrtvaca, on se probudi, reći vam koga je ubio i on će ponovo umrijeti. I to se i desilo.
kaže šeddedu fešeded Allahu alejhim. Oni su bili, dakle, sebi su otežavali, pa im je Allah subhanahu wa ta'ala otežao. E tako isto je u životu. Zašto otežavaš nadmenošću, ohološću, raspravama, bespotrebnim pitanjima, pa da ti Allah subhanahu wa ta'ala oteža svoju vjeru? Ko ste jedan davno, dok sam ja bio još hođa, da kaže meni hođa, pitam što bježiš kod namaza? Hođa, ne imam kaj ništa teže, nek skin čarape kad se abdest. Ja kaže, pa ima stotiru rješenja. Ima potiranje po mestvama, po ovo, nađe svoje rješenje. Ne moraš jedan po dnevno opereš noge, naučeš mestva ili deblje čarape i potireš. Potireš onaj po njima. Međutim, ljudima je to teško zbog čega? Zato što onaj nije vjera po njihovim načelima, nije po njihovim okvirima i nije u obliku koji oni žele. A isto vam je tako i kod traženja znanja. Odbijanje istine i ponižavanje ljudi. Ponižavanje ljudi na bilo koji način. Da li to bilo zbog njihovog izgleda, da li to bilo zbog njihovog znanja, da li to bilo zbog njihovog materijalnog onoga stanja, da li, zbog bilo čega, zbog onoga što dođu, što ispričaju, što traže, o čem govori i tako dalje, da ih non-stop neko ponižava. Imate ljudi u društvu, susrećemo se sa različitim kategorijama ljudi, nikada niko neće progovoriti da on nema mišljenje suprotno svi od njih. Pa makar bio jedan u grupi, da ne kažem 20, 30 ili više ljudi. Uvijek on ima svoj stav. Zbog čega? Jer njemu ničiji stav ne paše. Ali, kod samog govora o oholosti, ono što je potrebno znati jeste da je oholost prvi grijeh sa kojim se je suprotstavio šeitan, Allahu tebareke ve ta'ala. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ اسْتَكْبَرَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ. Kada smo naredili melecima da učine seždu Ademu, svi su učinili seždu osim Iblisa. Eba odbio je u estekbere i uzoholio se. Prvi grijeh koji prema Allahu bi učinjen bio od njega, taj grijeh. A ništa mu nije trebalo, mnogo, samo da padne na seždu i zahvale prema Allahu subhanahu wa ta'ala, prema stvorenju koje je Allah dželešanu stvorio. A Adem alejhiselatu vesselam je bio šta? Djela Allahu subhanahu wa ta'ala ruku. I ono je bila Allahova dželešanu naredba njegova riječ i ništa više nije trebao. Ali on to nije mogu. وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. Pa ga je ta oholost odvela u šta? U neuzbila kufr. Isto kod Karuna, malo prije smo ga spomenuli na početku. إِنَّ قَارُونَ كَانَ مِنْ قَوْمِ مُوسَ فَبَغَ عَلَيْهِمْ. Karun je bio od Musaova naroda, pa se šta? Uzdigao nad tim svojim narodom. Kana min qawmi Musa, febega alejhim, uzoholio se. Dakle, nije ni jednog trenutka pomislio da njima dadne njihov hak. A Karun, ne smijem ni izvati sad karticu iz novčanika, a Karun ne zna, nije svjestan da će doći vremena da će ljudi sve one ključeve što nisu mogli, usbetu, dakle usbe, skupina ljudi nisu mogli da njegove ključeve nose od njegove riznica, da će doći vrijeme da će ljudi imati na jednoj običnoj kreditnoj kartici mnogo više para od njega. Jer kad kaže faraon, vidite, kaže, ove ljepote, ove vrtove u kojima ja uživam, hadijen haru težnim in tahti, kad vidite ove rijeke što trče ispod mene i oni što su mahali s onim perkama, on nije znao da će doći vrijeme da će imati onaj klimu, pa nas, koliko nas se može sakupiti ispod jedne klime, a njemu trebalo za svoga po jedana perka da mašu. Nije znao faraon da će doći to vrijeme. Što znači, sve će biti proći, a ostaće samo hisab, odnosno svođenje računa. Razlog kada je Allahov poslanik s.a.v. došao u Medinu, medinski jevreji su iščekivali poslanika. I znali su njegova svojstva, njegov opis, kakav će doći, kada će doći, kako će doći, sve su znali. Kada je Allahov poslanik s.a.v. došao, oni su šta? Odbili da prihvati, osim nekolicina njih, malo da prihvati Allahov poslanika s.a.v. kao poslanika i da prihvati onaj islam kao istinu. Ebu Džehl, ništa ga nije drugo odvratilo od odbijanja istine osim njegova oholost, tvrdoglavost. Jer je vidio da je Muhammed s.a.v. istinu.
Walid ibn Mughire i svi oni velikani, dakle, Ebu Džehli, Utbe ibn Rabija i svi oni dakle, velikani Mekije, Kurejšije, glavešine Kurejšija, sjede i raspravljaju. I pojedinačno kad se odvoje i pričaju sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, vide on da je istina, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Walid ibn Mughire, dakle, vidi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem istina. I on došao sam preblijedio. Kažu njemu, je saslušao, počuo, jesam, kaže. Ono, kaže, nije pjesništvo, ja sam, kaže, ona je pjesmica se naslušao. Ono, kaže, nije sihr, ono nije ono, ono nije ono, ono nije ono. I na kraju, šta kaže Al-Džašan, kaže, sjeo je, pa je razmišljio. Allah ga je prokleo, kaže, šta je smislio. Innehu fekerevo qadar, thumme kutile kejfe qadar, thumme nazar, thumme abesevo besar, thumme edberevo, aha. Zatim se, kaže, okrenuo od svega onoga, vidio, slušao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ozoholio se nakon što je okrenuo glavu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, in hada illa sihrun yuthar, ovo je samo, kaže, čarolija koja utiče na ljude. A zna, a rekao, nije sihr. Prije toga rekao njima, nije sihr. Na njemu kažu, vidjeli smo te, kaže, otišao se sa bojom na licu, vratio se sa drugom bojom, šta je? O, onaj kaže, šta Muhammed uči? Prepuo se, jer vidio je da nije to govor Arapa, na koji su onda tad navikli. Edber, ovo je stekber. Ebu Džehli, svi oni su odbili, zbog čega? Zbog oholosti. Kaže Allah tebareke ve teala, innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, a oni su kada bi im rečeno bilo Allah je jedan osim njega drugog božanstva koji se zaslužuje ibadet ne postoji, yastakbirun, oni bi se oholili. Što znači oholost im je spriječila. Dakle, da vide pravi put istine. Što znači da oholost kod jednog, odnosno kod svakog učenika ili tragača za znanjem, će ga učiniti slijepim, pa neće moći doći do istine. Razumijete? Dakle, neće moći doći do istine, jer Allah subhanahu wa ta'ala ne da mu reći, ne da mu hajra u njegovom životu i on ne može nikad istinu vidjeti istinom. I džabe što god ne potraši. Jer zamislite koliko, dakle, statistički rečeno 7 milijardi ljudi na zemlji, koliko od njih je visoko obrazovanih, koliko je akademika, koliko doktora, koliko onaj, doktora profesora, koliko je magistara i tako dalje, a koliko od njih uspije da vidi istinu, istinom i da prihvati dakle, onaj postojanje Boga i njegovu veličinu, njegove zakone i tako dalje. Koliko? Bez obzira što se stalno druži sa naukom, opet Allah subhanahu wa ta'ala nije dao da vidi put istine. Zatim, oholost, to isto govorim o učeniku, dakle, tragaču znanja. Zatim, oholost je razlogom razilaženja. Allah Dželšanu kaže فَمَحْتَلَفُوا إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاهِمُ الْعِلْمُ بَغْيَمْ بَيْنَهُمْ. Nisu se razišli osim nakon što im je došlo znanje i onda uzrokovalo to razilaženje među njima. Umjesto da su znanje iskoristili da se sastave oko jedne riječi Allahu dragi i za nju da budu nagrađeni, isti ti ljudi su razišli zbog toga što nisu mogli da vide tu riječ takvom, sve zbog svoje oholosti. Allah subhanahu wa ta'ala kaže اَفَكُلَّمَا جَاءَكُمُ رَسُولُ بِمَا لَا تَهْوَى أَنْفُسُكُمْ. Da li svaki put kad vam dođe neko od poslanika ono što vaše duše ne prihvataju, اَسْتَكْبَرْتُمْ, pa ste se uzoholili, فَفَرِيْخَنْ كَذَبْتُمْ وَفَرِيْخَنْ تَقْتُلُونَ, pa ste jednu, kaže, skupinu poslanika utjerivali u laž, drugu ste ubijali. Što znači, dakle, kada god bi došla istina, zbog vaše oholosti vi niste vidjeli, nego ste se razilazili sa tim svojim poslanicima, sa svim onima koji su vam dolazili da vas uče, Allahom su morali tala vjeri, pa ste ih, dakle, ubijali. Pa su na jednom, dakle, u jednom danu Jahja i Zekerija su stradali i u tefsiru stoji da su im odvojili glavu od tijela. A poslanici su bili, vjerovjesnici. U jednom danu su znali da ubiju više od stotinu ljudi, u nekim stoji 300 daja i onaj svojih alima. Zbog čega? Ne paše im ono što im pričaju. Oholost. Zatim, oholost treba da bude čovjeku, svakom onom koji traga za znanjem, svakom čovjeku, dakle, onaj, općenito, a posebno tragaču za znanjem, učeniku, da je oholost bila razlogom uništavanja prethodnih naroda. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, recimo, o narodu, Nuhovom narodu. Kaže, وَسْتَقْشَوْ ثِيَابَهُمْ وَأَصَرُّ وَسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا. On se, kaže, pokrivali, dakle, nismo da slušaju više njegove pozive, njegovu davu. Pa se, kaže, pokrivali ogrtačima. وَأَصَرُّ i ustrajala na kufru. وَسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا i, kaže, više od svakoga drugoga se oholili na dunjalku. Nisu mogli da prihvati Nuhove riječi. Pa je Allah zbog toga uništio totalnim potopom. I od toga
Panonska nizija i od toga Panonsko jezero nekadašnje davno od kazne Nuhova naroda, a danas ga ljudi veličaju kao Panonsko turističko. Kaže Allah tebareke ve taala o faraonu i njegovim, dakle sviti koja ga pratila, ostekbere huwa wa junuduhu fil ardi bighayri al haqq. Pa su zoholio na zemlji. On i njegove vojske bez ikakva prava. Wa dhannu annahum ilayna la yarja'un. La yarja'un. Pa su misli da nama neće biti vraćeno, da nama neće yarja'un, da nama neće biti vraćeni. Fa akhadnahu wa junuduhu fa nabathnahum fil yam. Pa smo kao njega i njegove vojske potopili u moru. Zbog čega? Jer Allah dželešanu kaže u zoholju su se. Njihova oholost je do toga dovela. Kaže Allah dželešanu zatim: "Fanzur kayfa kana aqibatu dhalimin", vidi kakva je bio završetak nepravednika. E tako i svakoga onoga ko bude išao putem traganja znanja, a ne bude to znanje pomoglo da ga usmjeri na pravom putu, neka zna da će Allah subhanahu wa ta'ala zbog te zloupotrebe i pored toga što mu je Allah dao šansu da uči, da nauči i da nauči, da će ga Allah subhanahu wa ta'ala učiniti zbog njegove nepravde prema najprije sebi. Narod Hudov. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Fema adun fastakbaru fil ardi bighayri al-haq." A kaže što se tiče Ada, oni se kaže uzoholi na zemlji bez ikakvog prava. Wa qalu man ashaddu minna quwwah. Pa su rekli ima li ko od nas jači. Govorićemo, analiziraćemo mi dakle ovo malo kasnije. Aw lam yaru anna Allaha alladhi khalaqahu ashaddu minhum quwwah. Zar oni ne vidi da je Allah onaj koji je njih stvorio mnogo jači od njih. Wa kanu bi ayatina yajhadun. A oni su negirali naše ajete. Opet je to djelo šta? Stekberu, uz oholost. Oholost, džabe što su imali pred sobom, džabe što im je onaj dolazio Hud alejhi salatu vesselam, oni nisu mogli da vide istinu, istinu. Iz ovog prijedloga navedenog, šta biva uzrokom, odnosno šta bude povodom da se neko oholi? Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah neće oprostiti oholom siromahu, starcu bludniku. Pa kažu, šta kažu muhadis, kad tefsire, kad tumače ove hadise? Kaže, neće oprostiti oholom siromahu zato što kod njega nema razloga da bude ohol. Jel' tako? Niti starom bludniku, starcu bludniku zato što kod njega nema potrebe kao što je to kod nekoga koji je mlađi. Da čini neuzbila blud. U prvom redu, dakle, ono što se dakle, spominje, spomenuli smo kod Karuna, kad smo ga spomenuli na početku, jeste imetak. Ljudi ne shvate da je imetak nešto prolazno. Ja ću, mislim da ste vi čuli tu priču, jedan od najbogatijih ljudi u Saudijskoj Arabiji je bio toliko bogat da kad bi mu prahnulo kćerki ili nekom od njegovih ukućana, sladoled iz Londona ili ruža iz Holandije, iz Rijada bi poslao avion da mu dovezu. A znate kako sad živi? Skupljaju mu da preživi. Skupi mu ovako raje dadnu. I on priča, ima na YouTube, što kaže, ko še ja YouTube, ko še ja Google, ima svašta. Trpe jedan i drugi. Ima na YouTube, dakle, onaj dokumentarac o njemu, njegovom životu, i on priča o tome. Rasipništvo. Odakle je to došlo? Iz oholosti. Ohol. A kad mu prilazili siromasi, tražili, i sam ja kaj krišu ste vi kaj siromaš. Kaže Allah da je ti nahranio. Subhano. Ako nećeš da mu pomogneš, bar mu šta reci? Lijepu riječ. Fino mu se obrati, na najljepši način, nešto mu fino mu kaže. Da te Allah dadne, da te Allah olakša. Molim Allah Đelešanu da olakša i tebi i meni. Halali, ja ne mogu i tako dalje. Kod nas ima, ja ih nazivam inspekcijska uprava Binga. To su naše onaj, podružni onaj, Romi. I njih uvijek ima pred vratima Binga četvero, petero, šestero. Ja kad izlazim iz auta, kažem, slušajte, molim vas, upamtite, da meni dok vidite, da ja ne dajem. I sad kad ja izlazim iz auta, ah, jedno ga kaže. Hoćeš vam šta proučiti, reko hoću, to ću reko džabe. I kad god ja sjedim pred Bingom, čekam ženu, djeca, ako djeca odu, deti nema nešto proučiti. Reko, to uvijek može, učenje može. Ona, šta hoćeš da kažem? Možeš biti loš. Možeš loše ljudima pričati, možeš ih vrijediti, možeš ih ponižavati, ali nećeš ništa time uspjeti. A kad mu kažeš lijepo, on će uvijek tebe lijepo prići. Poselami se i tako dalje, tako dalje. Dakle, u najmanju ruku imat ćeš taj neki korektan odnos, ali ne moraš mu davati pare, ali ne moraš ga ni ponižavati. Dakle, imetak biva uzrokom, i da ne govorimo sad
priče, ona, imamo iz svog života mnogo za ibreta. Drugo, znanje. Znanje je jedan od najgorih povoda da čovjek uzme sebi za pravo da se oholi, jer prvo znanje nisi stekao što si pametan, nego što ti Allah dželešanu omogućio, što ti Allah dželešanu dao. Najgore je među učenicima, zbog oholosti, da smatraju da niko nije mogao otići na studije, samo da su oni mogli otići da studiraju, i oni se mogu samo vratiti, oni su mogli pokupiti diplomu, i oni su mogli da nahifzaju Kur'an, i oni su mogli da nauče arapski, i oni su mogli da nauče engleski, i oni su mogli da doktoriraju, i oni su mogli da profesoriraju i tako dalje, i da u njihovom društvu, njihovoj okolini nema niko ko bi mogao da bude njihovog nivoa, da možda razgovara sa njima. I najgore je dakle za njih kada im neko se obrati sa ti ili sa njegovim imenom i tako dalje, dakle, to je za njega poniženje. Čak što više njima smeta da im se ljudi uopšte direktno obraćaju, ne kaže napiši mi e-mail, pošaljim poruku, nemam vremena sa tom da razgovaram, ili nemam vremena u to doba, nemam vremena u ovo doba. Njima najviše smeta što onaj, što obična masa ili populacija ljudi treba da bude u njihovom društvu, njima smeta da se pokazuju, njima najviše odgovaralo da ne postoji ni džuma, da ne na džumu ne mora otići među masu, jer njima smeta što i neko zaustavi pred džamijom, što i nekad neko upita. Ljudi zovu u svako doba. Ja sam to vama pričao. Dakle, ljudima ništa nije zovem tu jedan ujutru. Posebno Ramazan. Sada ovaj Ramazan zove me jedan brat. Ja sam odmah rekao, lahat koji je umru. Dakle, nisam rekao halo, ni salam, nisam rekao, odmah otvaram, rekao, koji je umru? Nije kaj še, niko imam pitanje. Allahu ekber, jedan ujutru. Pa kaj še, pa spavam. Spavam. Završi se travi, legni malo do sehura, ospava i posle sehura ne spava. Ne imaš vremena da zaspiš. Posle sehura, ako uspijem zaspati, maša te barke rahman. I onda tu ništa, a čabi je, ti si dužan, ti si dežurni. I nikad telefon ne možeš da gasiš. Ili ljudima ne daš pravo da dođu u kuću, ne daš pravo da sa tobom sjedu, ne daš im pravo da saslušaš njihove probleme, njihove onaj životne muke i tako dalje. Da uvijek prema muslimanima gledaš sa pogledom poniženja, da su oni, ali ko što kažu, ko što su mudraci znali to da opišu, kaže, oholnik je poput onoga koji se penje na brdo. Kaj što se više udaljava gore, gleda ljude da su manjima, a oni njega gledaju još manje. Dakle, koliko on god gleda, tako i on gubi ugled među ljudima. Oholost također može biti produktom toga što neko ima određeno porijeklo. Ej, kaj znaš ti da su moji svi bili begovi? E, jesu bili titula. E, jesu bili titula. Konjušnice im bilo ispod spavaći soba. Jesu bili titule. Da ti je sultan otac bio ili džed ili pradjed, ništa to ne znači. Što kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, onaj ko nema, koga djela neće, dobrih djela, neće mu, kaže, ništa ni porijeklo pomoći. Ja sam sin ovoga, ja sam kći onoga, ja sam iz begovske familije, ja sam, i šta ćemo sa tim porijeklom? Kona jedan halifa kada je došao imam Malik, kaže, znaš ti ko sam? Kaže, imam Malik, znam. A nikad ga nije vidio. Kaže, znam. Ti si, kaže, postao od neugodnog mirisa kapljevine, na kraju ćeš kada je završiti kod truhla ona je lešina, a između kada toga nosiš, kaže, izmet u svoje mješine. Et kaj kosti. I on, kaže, ušutio se halifa pred imamom Malikom. I svaki insan tako. Nema porijeklo i lova, nema tog ništa. Položaj. Položaj čovjeka uzdigne. Kad smo išli u osnovnu školu, jedva da smo se znali okupati sami nohte osjeći. Pa te kupa mati do 4. ili 5. razda. E, nemoj mama više. Ne može. Je li tako? A bio si prvi razred, pa svi isti. Pa došao je taj jedan period, pa opet završavaš 8. tada se dobilo do 8 razlika, 9, pa završavaš srednju zanatsku 3 ili ovu 4 i tako dalje, fakultet, i onda na jedan put postao, kaže, ministrom ili direktorom firme. Ili, i Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, najodabranije stvorenje na dunjalku. Pa drži Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam govor. Hutba nije džumanska hutba, nego hutba nakon govor drži poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I Ebu Rifa kaže, ušao sam kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I on govori, kaže, Allahov poslaniče, došao ti, kaže, čovjek koji ne zna ništa o svojoj vjeri.
Kaže, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem prekine govor, siđe sa minberi, uzme ga za ruku, ode sa njim sjedne i priča sa njim. I uči ga islamu, imanu, i ruknovima, i šartovima, i nauči ga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, provede sa njim vrijeme. Svi ostali ashabi čekaju i šute. I kaže Allahov poslanik, je svatika, jesam. Kaže Allahov poslanik, on je burva priča. Kaže Allahov poslanik, ponovo se kaže popne i nastavi kaže sa svojim govorom, kao da ništa nije bilo. A sad kad bi kod nas rekao neko šije, da šuti, barka lavi. Otkud ti pravo imam 50 minuta pričam, sad čekaj da završim. Kad završim, rekao ja odo. I on od me ništa nije iskoristio. Allahu poslanik sam se nekako... Ili puno sam spominio primjer kad smo govorili o skromnosti, skrušenosti onoga koji traga za nekakav treba da bude. Pa ako sjećate primjera kad bi došla neka od djevojčice, onaj Allahom poslanik sam siromašnih djevojčica, pa kada Allahom poslanik imam poslanik, pa pola dana Allahom poslanik sam izgubi po Medini, kada dok ne završi neke njene, da bi pohizmeti Allahom poslanik sam se. Pa sam da Allahom poslanik sam vratim svojim. A delegacije čekaju. Kažem poslanik, ne, imaju ona svoj hak. Fatima, kada je došla Omer ibn Abdulaziz, žena, i kao je plači. Omer, kaj, što plačiš? Koja Eldar ima pjesma Omeru? Omere, dilvere. Omere, kaj što plačiš? Omere, dilvere. Kaže u njoj, ja kaže, ja Fatima. Data mi, kaže, velika odgovornost, velika stvar. Moram kaj da razmišljam o starom nemoćnom kako da mu se dođe do njega. Moram da razmišljam o siromašnom koji nema. Moram da razmišljam o tim da ga zaštitim. Moram da razmišljam o ženi koja je ostala bez muža, kako da se ona zaštiti u društvu. Moram da razmišljam o puteve, moram da razmišljam o životinjama, moram, i kaže, plače. O svemu. A njegov se hilafet spominje nakon četvorice pravednih halifa, njegov se hilafet spominje kao najpočetljivija stvar pravednosti. Do te mjeri da su nemuslimani žalili, plakali za njim, bilo im teško. Kada je, ja ne mogu strašno sjetiti imena, onoga, kako se zove, cara bizantijskog, kažu, lako je, kaže, bilo Omer. Omer je, kaže, prema svakom bio pravedan, pa nikoga, kaže, nije mrzio. Još li, kaže, s ovoga svijeta, kaže, murta, a šta ćemo, kaže, mi? Jer je, zbog čega? Bio skroman. Nije imao se boholosti. Omer radi Allahu anhu. Kada je čuo da je Mughire ibn Šuabe u Basri, u Iraku, Basri al-Kufa, napravio u sebi dvorac, dakle, ministarstvo, ili palaču namjesnika, gradonačelnik, i napravio onaj vrata na palač. I Omer čuo to. Kaže, Mughire, odmah da si iskinuo, ja ću kaj doći za palaču ih. Ne mogu kaj biti vrata na tvoje kaj palač. Mora i kaj non stop biti otvorena 24 sata da ljudi ulazi kaj oči, kao što treba kaj onaj Mughire, imam problem, moraš rješavati ove probleme. 26 sata, a mi, mene je ostalo 14 minuta. Ja sam počeo raditi u 8, jutro sam došao 6 do 8, ja mogu da 6 do 4 izađem, pa ako izađem 15 do 4, neće niko ništa, pa i upala 4, hajde manje, pošto državna institucija mogu ja i u 2 i tako dalje. U nas na ministarstvu, ako ne stigneš među 10 i 1, niko te nije da primi. Oj, kaj gospodine, vi mislite kada mi samo sjedimo zbog vas. Još one tijete sa rak naočao na vrhu nosa. Šta kaj trebaš? Ne trebam ništa. Ne trebam ništa, samo jednu stvar znam da se mene od mog osiguranja kida se dadim te plati, ti sturad, meni se mi radi tebi. Jedino to znam, ali nemaš to društvo ispraviti. Društvo u kojima mi živo, to je nemoguće ispraviti. Zbog čega? Sve to dolazi za oholost. E, sve to što sam spomenuo, još manje paše da bude onome koji traga za znanjem, to je stale bolel. Jer je nemoguće da čovjek sebi pripiše znanje, sve te stvari dolazi kao jedan izvor, a on je šta? Izvor edeba, odnosno kulture, moralne vrijednosti. Kogod je ohol, on nije kultura. Kogod ne želi da drugom dade njegovo pravo, Allahu njegovo pravo, robovima, stvorenjima njihovo pravo, on je nekulturan. Ta ohol dolazi iz njegove nekulture, njegovog neodgoja. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onako kako će biti onaj kažnjeni oholnici.
Kaže, primjer oholnika na sudnjem danu će, kaže, biti kao primjer zrna gorušice. Allah će ih stvoriti sitnima u obliku ljudi. Bez obzira što će biti onaj sitni, opet će Allah stvoriti u obliku ljudi. Kaže, pa će Allah subhanahu wa ta'ala dati da i ostala stvorenja u svojoj prirodnoj veličini, kaže, taro i gaze, oni bježe, one ne mogu da se sakriju. A onda će, kaže, biti smještene u džehennemu po imenu Poles. Kod nas obično to prevodi ko Pavle. Kaže, vatra će im, kaže, biti iznad njih, a ispod njih ono što će padati, kapljevina ostavnika džehennema, jedino će time, kaže, moći da utoli žeđ i glad. Kaže, Allah poslanik sam za koga? Za oholnike. Ako je oholost tako opasna, zašto otkuti u tvom životu toliko prostora da prema bilo kome u svom društvu i okolini budeš onaj ohol? Drugi problem oholosti, ili šta ona produktuje, jeste da se čovjek stalno razilazi u mišljenjima sa svojim prijateljima, svojim kolegama, sa svojim, dakle, vršnjacima, sa ljudima koji su njegove struke, njegovog načina života itd. Pa nemoguće naći, ni reći, ni bilo kakvu tezu iznijeti, ni šarijatsko mišljenje, ni šarijatski stav, dakle, vjerski stav, niti bilo čemu, a da on neće naći nešto suprotno. Neće nikada iskoristiti priliku da se pojavi među ljudima, a da neće istaći kako on više zna. Naprimjer, ako mi kažemo na bosanskom jeziku da je tefsir šta? Tumačenje značenja riječi Allahova govora. Tefsir. Za hadis se kaže kako? Ha? Jel se kaže hadis? Jel hadis? Ne mogu ja na bosanskom vam pričati hadith. Ja odmah želim da je hadith. Ala, alaikum salam, ja ću vama da na ajn stavim četiri teždida, ja znate, znam, alaikum salam, wa alaikum salam. Hala. Onog trenutka kad počnemo živjeti život našeg naroda i kad budemo bili spremni da se uklopimo u naš narod i da živimo na nivou našeg naroda. Ja sam, prepoznat ćete vi, ja da ne spominjem njegovo ime, ali nisam vidio čovjeka. Ja sam njega pitao, dakle, to kad ne znam, Allah, sve mi je spontano. Kad hodam sa njim, stanemo da kupimo vrganja, on priča sa onim ženama što ne vrganja, subhanla, ko da su sve njegove tetke izmahale. O, tamo, ja vidla sam te kaj na internet, kaj ja sam neće popio, to nešto gore navisoko, znaš, pa usmi tamo. Ali ne može to svako. To može samo onaj ko živi sa narodom. I zato kad ga vidiš, duješ na njegova predavanja, što rekli naš komšije, tisuća. Tisuća ljudi ima dođe na predavanje. E onda kod onoga drugoga što dođe malo na promociju njegove knjige, dođemo 120 ljudi i onda njegove polen po internetu. Kak ste vi muslimani, kak ste vi braća, kak ste vi daje, treba se udostojiti pa doći kod našeg šeha na promociju njegove knjige, pa sala bila prazna, pa ono kako... Tvoj šeha je to zaslužio. Što? Pa on je stavio perde između sebe i ljudi. On je stavio perde između sebe i daje. Ona je nije. Ona je sa svaki bolan hajruje. Gdje god dođe, u njega uvijek, njega policija zaostaje, nikam kazne ne plaćaju. Ja, a što, pa umije. Umije. Kaže jedan brat, zaustavljaju kaj se dođe policija. Gdje ste kaj bili momci, kaj bili na predavanju u visokom? Koji držao predavanje, kaže, taj i taj. Ko? Kaže, Hafiz Almir Kafić. Joj, kaže, ja volim da slušam Adana Mrkonjića. Kaže ovaj drugi, a ja volim da slušam Pesića. Dva policajca. Kaj je bilo drago, hajte kaj vam ću redi. Kontrola, večera kontrola, hajte kaj vam ću redi. A što ih voli? Zašto ga voli? Uklapaš se u masu. Ulaziš među narod, živiš sa narodom. Njemu nije teško ni kalju zagrab da jede sa njim, da sjede, da popriča, da ga sašuša, da život troši na njega i na njegove potrebe i u najmanju ruku, dakle sa bratske strane, što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, niko od vas neće vjerovati dok ne bude volio svom bratu ono što voli sam sebi. U najmanju ruku, pokaži nas ti njegov brat, da je on tvoj brat, da je on dio tvog života i da nema na dunjaluku niko tebi preči od njega kao tvog brata muslimana. To ljudi uspijevaju, za razliku od drugih koji ne mogu da uspiju. Jer imate pojedine ljude u čijim životima je samo šta? Ja, ja i? Ja. Ja. I uvijek je jednako trojstvo je jedinstvo. Uvijek sam ja, sve se vrti oko mene, ne vrti se sve oko tebe. I zbog čega to dolazi? To dolazi zbog ljubomore. I ta ljubomora prouzrokuje oholost, da čovjek nečiji stav ne poštuje, da iskoristi FB, da onaj prospe prljavi veš i svoj i tuđi,
da piskara okolo i o sebi, o drugima, i kako me ovo čini nepravdu, kako ona čini nepravdu. Pa drugo, moj, kad se odlučio ti da sjediš sa svojim bratom i kažeš, hajde popijem, imam problem sa tobom, hajde popričam. Gdje ti je ta hrabrost? Najlakši, subhanallah, što onaj kompjuter može trpiti. I danas ovi takozvani glupi telefoni, što može trpi i da tipka i svašta nešta, samo Allah dželešanu zna kako to trpi. A sve su neki internet borci, mudžahidi, nije sposobno da kaže uočenik će kazati tako iza leđa. Zatim, skupine onih koji se dakle uvukli u to, misli da su na sunetu, a on se u stvari izigravaju sa sunetom Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Primjena Allahovog subhanahu wa ta'ala vjere onako, dakle u okvirima kako to njima paše, poput onoga koji je sjedio u društvu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao što stoji u hadisu od Ijasa ibn Selaj ibn Ekva, da njegov otac mu kaže, prenio kako je čovjek sjedio Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, jeo lijevom rukom. Pa kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jedi desnom rukom. Lijepom poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, lajesta. Ne mogu. Kaže Allah, poslanik sada, neće, kaže, moći. Kaže, fama rafa'aha ba'd. Kaže, nikada više nije mogo dići. Ostala mu dole ruka ukočena na sofri i nije mogo da digne prema ustima. Samo zato što se, šta? Usprotivio se hadisu Allah, odnosno halalte, naredbe Allah, poslanika sallallahu alaihi sallam. Ništa više. Koliko je danas oni ljudi koji misle da su nasunete Allah, poslanika sallallahu alaihi sallam, ono su daleko od toga. Koliko je danas onih koji će izaći na ulicu, a one su Srbi, Allaha te bareke ve taala, samo zbog toga što misle da su u hidžabu, a njihov hidžab nema ništa veze sa islamom. Nikakve veze nema veze sa islamom. Koliko je danas manekina onih koji misle da slijede sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on zaleko sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Koliko je onih koji kompanjak žive u svojim porodicama, u svom komšiluku, sa svojim društvom, na svom poslu da žive život onaj muslimana, sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on su daleko od toga. Zašto? Jer je to slijedjenje svoga hira, Allah subhanahu wa ta'ala kaže كَذَلْكِ يَتْبَ اللَّهَ لَكُلِ قَلْبِ مُتَكَبِرٍ جَبَّرٍ. To tako Allah dželešanu zapečati srce svakoga mutekebira, džebara, oholnika, onoga koji se gordo ponosi među ljudima. Zatim imate različite kategorije oholnika, imate oholnike, one koje sam malo prije spomenuo prema Allahu, njegovim propisima, prema poslanicima za njegovim propisima, imate oholnike koji misle da su oni najpečatljivi, najjači u društvu, najboljeg porijekla, najboljeg ugleda, imate oholnike koji misle, dakle samo o sebi misle, drže to u sebi, nikad to ne primjenjuju van, uvijek pred ljudima šute, ali kad gledaju ljude, misle da su oni pametniji od njih i to je najblaži vid oholosti. Da čovjek misli da je on najučeniji, da je on najnačitaniji, da ničija informacija ne može biti poput njegove informacije, da ničije znanje ne može biti poput njegove znanja, oni su najblaža kategorija i oni nikada ne ispoljavaju i oni su oni koji bi trebali da budu najbrži onaj pokajanj, da ih Allah subhanahu wa ta'ala olakša. Da ne spominjem dakle ovdje kategorije oni koji se ohole u društvu, koji ne daju nikad ljudima doći do riječi, koji voli da se ustaje pred njih kad se uđe onaj, kad uđu u halku, oni koji ne voli da u njihovom društvu, odnosno njihovoj prisutnosti neko hoda ispred njih, oni koji ne voli da neko u njihovom društvu priča osim njih, 2-3 sata na sjelu, sve je dakle njegovo, sve su to dakle kategorije onaj oholnika, a nama na kraju ostaje da molimo Allaha te bareke ve taala da nas sačuva od oholosti i da nas sačuva od zanemarivanja Allahovog subhanahu wa taala prava i da sačuva zanemarivanja prava Allahovog subhanahu wa taala stvorenja i robova, da nam džalalhu dadni da vidimo istinu, istinom da je slijedimo, da nam vidi, dadni da vidimo neistinu, neistinom da je se klonimo. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammadu ala Muhammadu zakon la khayra jazaa.